Dobar dan svima. Danas ćemo da pričamo o rodoslovima i uradit ćemo jedan pokazni zadatak kako biste vidjeli na koji način se razmišlja kada se radi rodoslovi. Pa da bismo radili rodoslove, neophodno je najprije da uvedemo neke simbole kako bismo posle radili te zadatke. I ovdje vidimo neke od simbola gdje naravno ja ću da vam pomenem neke. Osobe muškog pola označujemo sa kvadratićem, a osobe ženskog pola sa kružićem. Naravno, ukoliko posmatramo neku osobinu i ukoliko osoba ima tu osobinu, onda je ona obojena, odnosno taj kvadratić ili kružić je ovako zacrnjen. Kada pominjemo osobe koje su u braku, brak se označava ovom crticom između tih osoba, a sa dve crtice, na primjer, brak u srodstvu. Kada pričamo o nosiocima, ako su nosioci, recimo nosilac neke osobine koja se nasleđuje preko autozoma, označava se ovako da je pola zacrnjeno, a pola belo, a kada je prenosilac X vezane osobine, recesivne, recimo to je onda jedinka ženskog pola, heterozigot, koja je zdrava, ali nosi alel za osobinu i ovako se označava. Zatim, monozigotni blizanci označavaju se ovako, recimo ovo su braća, naravno između njih ide opet linija. Ovo su sestre, a dizigotni blizanci, naravno monozigoti jednojačani uvek su istog pola, dok su dizigotni mogu biti, ali ne moraju biti istog pola. Tako da ovdje imamo braću dvojačane blizance, sestre i brata i sestru. I sad, kada znamo ove simbole, ovdje imamo još, ako je pol deteta nepoznat, to će nam trebati za zadatak. Mi ćemo raditi zadatke gdje koristimo naravno oznake za mušku i žensku osobu i koristimo ovo da nose ili ne nose osobinu, dok i to je to, znači prve ove 4 imat ćemo nepoznat pol, naravno ove odnose brak u srodstvu, blizanci, ali nećemo koristiti ove ostale, odnosno recimo nosioce, nego ćemo mi morati sami da procenimo da li je osoba nosilac. I da vidimo ovdje sada osobinu, odnosno zadatak. Zadatak kaže ovako. Dat je rodoslov, dat je neki rodoslov i nasljeđivanje je autozomno, recesivno. Dakle, nasljeđuje se putem recesivnog alela. Prvi zahtjev zadatka je da se odredi koji je najmanji broj jedinki u rodoslovu koje su heterozigoti. Dakle, mi moramo, to najmanji broj jedinki u prevodu, odredi koliko jedinki moraju biti heterozigoti. Šta mi ovdje možemo, pošto se osobina nasljeđuje autozomno recesivno, šta mi znamo? Mi znamo da su ove obojene jedinke koje su recesivni homozigoti. Ali ajde da vidimo šta bi bilo, na primjer, da ne znamo kako se osobina nasljeđuje, da znamo samo da je autozomno, da pretpostavimo da je autozomno dominantno. Onda bi, da je to tako, ovdje stajalo veliko A i nije važno šta je. Dok bi osobe koje ne nose osobinu bile recesivni homozigoti. Odavde vidimo da je nemoguće da roditelji budu recesivni homozigoti, a da imaju potomka koji će biti dominantnog genotipa. Tako da očigledno da je ova osobina, čak i da ne znamo kako se nasljeđuje, a dato je zadatkom, očigledno je da je autozomno recesivno. Dakle, pošto je autozomno recesivno, mi možemo odmah ovdje ove zacrnjene jedinke, dakle ove obojene, da automatski odmah napišemo najprije njihov genotip. Recesivni homozigot, zatim recesivni i ovdje opet recesivni homozigot. I sad možemo da vidimo taj prvi zahtjev, najmanji broj jedinki koje su heterozigoti. Dakle,
da vidimo koje jedinke u ovom rodoslovu moraju biti heterozigoti. Da vidimo. Ako je ova jedinka recesivni homozigot, znamo da su roditelji te jedinke, pošto nisu obojene, da su dominantnog genotipa, ali ne znamo da li je dominantni homozigot ili heterozigot. Pa, zapravo znamo. Ako je ovo recesivni homozigot, roditelji ove jedinke moraju biti heterozigoti kako bi, zato što je jedan alel ove jedinke, jedan recesivan, dao jedan roditelj, dok je drugi recesivan alel dao drugi roditelj. Tako da znamo da su roditelji u prvoj generaciji heterozigoti. Po tom istom principu razmišljamo i za ovu i ovu jedinku. Vidimo da je njihov sin recesivni homozigot, one jesu dominantnog genotipa, ali obavezno moraju biti heterozigoti kako bi imale taj recesivan alel koji će dati svom potomku. Isti slučaj važi i ovdje, recesivni homozigot ćerka, ali njeni roditelji, kao što vidimo, oni ne nose osobinu, oni su dominantnog genotipa i to obavezno opet heterozigoti, zato što svojoj ćerki i otac i majka dali su taj jedan recesivan alel. Da li to je druga generacija, da li sad u ovoj trećoj generaciji možemo za ovu jedinku, ovu i ovu da tvrdimo da li su heterozigoti ili homozigoti dominantni? Pa znamo da imaju dominantan genotip, ali ne možemo sa sigurnošću od 100% kao u ovim slučajevima da tvrdimo koji je to genotip. Tako da možemo slobodno reći da je najmanji broj jedinki u ovom rodoslovu koji moraju da budu heterozigoti 6. To je prvi zahtjev zadatka. Drugi zahtjev zadatka kaže koja je verovatnoća da je ova žena heterozigot. Ova žena u trećoj generaciji, ona se označava, možemo označiti još i žena 3.3. To mislimo, dakle, na jedinku koja se nalazi u trećoj generaciji i koja je u trećoj generaciji treća po redu. Znači prva, druga, treća jedinka. To znači ovo, 3.3. Koja je verovatnoća da je ona heterozigot? Vidimo da su njeni roditelji heterozigoti i onda ćemo da izvršimo ukrštanje. Dakle, jedan roditelj i drugi roditelj i u F1 generaciji dobije se sljedeće. Kombinacija genotipa dominantni homozigot, heterozigot i recesivni homozigot iz ukrštanja ova dva genotipa. Šta mi znamo odavde? Odavde vidimo da ova žena nije obojena, dakle ne nosi osobinu, a pošto je osobina autozomno recesivna, vidimo u zadatom rodoslovu da ona ne nosi osobinu, da nije recesivni homozigot, automatski ovu opciju ovdje ne gledamo. Dakle, to ne računamo jer ona u zahtevu zadatka, u zadatom rodoslovu vidimo da nije obojena i da ne nosi osobinu. Dakle, ona očigledno ima dominantan genotip, samo treba da vidimo koja je verovatnoća da je taj genotip heterozigot. Pa od 3 opcije dominantnog genotipa, 2/3 su da je heterozigot, tako da 2 od 3 opcije. Tako da verovatnoća da je ova žena heterozigot iznosi 2/3 i to ćemo sada zapisati ovako. Potom se kaže sljedeće. Treći zahtjev zadatka je, ako sada ta žena ima potomstvo s ovim ovdje muškarcem, koja je verovatnoća da će njihovo prvo dete biti sa osobinom koju analiziramo. Dakle,
nije važno da li je prvo, drugo, treće, ali ovdje je to zadato prvo i pošto ne znamo pol deteta, to ćemo ovako obeležiti, ali koja je vjerovatnoća da je sa osobinom koju analiziramo, dakle koja je vjerovatnoća da je to dete recesivni homozigot. I šta sad mi radimo? Sada ćemo samo da vidimo šta je dato. Dakle, dato je sljedeće. Još jednom, ta žena ima potomke sa ovim muškarcem i dakle, ovaj brak u srodstvu. Pitanje je koja je vjerovatnoća da je njihovo prvo dete sa osobinom, znači koja je vjerovatnoća da je to dete recesivni homozigot. Šta mi znamo? Mi znamo da bismo pričali o vjerovatnoći da imaju dete koji je recesivni homozigot, oni bi trebalo da budu heterozigoti. Jer šta mi vidimo? Mi vidimo da su njihovi genotipovi, dominantni genotipovi, dominantan genotip za nju i dominantan genotip za njega. Ali ne možemo sa sigurnošću da tvrdimo koji dominantan genotip. Da li je homozigot, da li je heterozigot. Da bi oni imali dete koje je recesivan homozigot, trebalo bi da njihov genotip bude heterozigot kako bi imali recesivan alel i ona i on koji bi dali tom detetu. Tako da, kako se ovo radi? Verovatnoća da je ona heterozigot, to smo već izračunali, iznosi 2/3. Ali i verovatnoća da je on heterozigot, ako isto izvršimo ukrštenje genotipova njegovih roditelja, također iznosi 2/3 jer je to isto ovo ukrštenje. 2/3 da je heterozigot. Dakle, i za njega verovatnoća da je heterozigot je 2/3. Pa, ako važi da je ona heterozigot i da je on heterozigot, onda možemo da razmatramo opciju da će imati dete koje je recesivni homozigot i u tom slučaju će biti iz njihovog ukrštanja, dakle iz takvog genotipa dva heterozigota, opcija za dete da je recesivni homozigot bit će od 4 varijante samo ova, odnosno bit će 1/4. Što znači, ako važi da je ona heterozigot i da je on heterozigot, tada važi i verovatnoća da imaju dete koji je recesivni homozigot, a ta verovatnoća, ako su oni heterozigoti, iz ukrštanja takvih genotipova sledi da je 1/4. Tako da je ukupna sada verovatnoća da je to dete recesivni homozigot je, ukupna verovatnoća je da je ona heterozigot i da je on heterozigot, i ako je to tako, istovremeno verovatnoća da je dete recesivni homozigot, što je ukupno, dakle verovatnoća ona heterozigot puta i on heterozigot, i ako je to tako, verovatnoća iz ukrštanja heterozigota da je dete recesivni, to se sve pomnoži i dobije se 1/9. Zašto se sve ovo množi? Pa istovremeno, da bismo razmatrali verovatnoću da je dete recesivni homozigot, mora da važi i da oni istovremeno da su i oni heterozigoti, odnosno te verovatnoće da su oni heterozigoti, i onda, ako je to tako, možemo da razmatramo verovatnoću iz njihovog ukrštanja da je dete recesivni homozigot. Tako da istovremeno ovo, pošto uslovljava jedno, drugo, a onda to zajedno uslovljava ovo treće, istovremeno treba da važi i jedno, i drugo, i treće. To jest, i da je ona heterozigot,
i da je on heterozigot, da bi imali opciju da imaju dete recesivnog homozigota, i ako je to tako, onda možemo da nađemo verovatnoću rađanja genotipa recesivnog homozigota i sve te verovatnoće potom pomnožimo. Toliko o rodoslovima i ovom zadatku. Ukoliko imate neke pitanja, slobodno pitajte.